o razlozima zbog čega nije usvojen konsolidovani izvještaj o izvršenju gradskog budžeta za prvih šest mjeseci 2014. godine, govorila je Jasna Brkić, zamjenik gradonačelnika Banja Luke, koja je istakla kako su tehnički razlozi krivi što pomenuti izvještaj nije dobio potrebnu većinu i ona se nada kako će isti biti usvojen na narednoj sjednici koja bi se trebala održati 14. novembra tekuće godine. Želim reći da je samo 5 odbornika glasalo protiv konsolidovanog izvještaja. Činjenica jeste da nije dobio potrebnu većinu, nije dobio konsolidovani izvještaj, ali ja vjerujem da će se on ponovo razmatrati i da će dobiti potrebnu većinu. Na konsolidovani izvještaj o izvršenju gradskog budžeta iznio je odbornik Partije demokratskog progresa Zoran Talić. Tražim od načelnice za financije da mora nam predstaviti jasno i precizno kompletan konsolidovani izvještaj. I zato nije dobio podršku. Jer on nije istinski, on nije realan i on kao ovakav je samo za krivičnu odgovornost. Na pitanje da li se gradonačelniku Banja Luke Slobodanu Gavranoviću zbog navodnog sukopa sa Budimirom Balabanom, predsjednikom Gradske skupštine, trese fotelja, Jasna Brkić je naglasila kako su to dezinformacije. To ne mogu komentarisati, niti mogu reći da se trese gradonačelniku fotelja. Gradonačelnik je tu, prisutan je, radi i to su špekulacije. Da je sve u najboljem redu, kada je u pitanju saradnja sa gradonačelnikom, potvrdio je i Budimir Balaban, predsjednik Gradske skupštine. Skupština teče vrlo, vrlo uredno, da je niz tačaka usvojeno jednoglasno, da su gradska uprava, dakle administracija i sam gradonačelnik vrši pripremu i materijala, da se ono izuzetno prihvaćeno u skupštini i možete potom zaključiti da mi nemamo Banja Luke baš nikakav problem kad je u pitanju funkcionisanje skupštine i samog gradonačelnika. Mislim i da gradonačelnik nema nikakvih problema u svom funkcionisanju. Odbornici Skupštine grada Banja Luka danas su osvojili elaborat o procijenjenim štetama na području grada prouzrokovanim elementarnim nepogodama u periodu od 6. do 11. augusta, kao i nepogodama koje su se desile 16. i 17. augusta tekuće godine. Istovremeno je prihvaćen prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o utvrđivanju poreske stope za oporezivanje nepokretnosti na području Banja Luke za ovu godinu. To znači da svi oni koje je zadesila elementarna nepogoda da će biti oslobođeni plaćanja pomenutog poreza za tekuću godinu.